Balkanska stonoteniska federacija je dodelila balkansko prvenstvo u stonom tenisu za seniore Crnoj Gori, odnosno Nikšiću. Prvobitno je balkansko prvenstvo trebalo da dobije Rumunija, međutim Rumunska federacija je odbila i nije htjela da prihvati balkansko prvenstvo iz razloga što će učestvovati i Kosovo kao nezavisna asocijacija. Nažalost, mi kao grad Aleksinac nismo uspjeli da obezbedimo, odnosno da organizujemo balkansko prvenstvo za seniore iz prostog razloga, najvjerovatnije što bi se prijavila i država Kosovo, koja nije priznata i naša država je ne priznaje. Šteta je za sam naš grad i uopšte za sport što organizaciju nije dobila Srbija, odnosno grad Aleksinac. Na balkanskom prvenstvu u Nikšiću će učestvovati reprezentacija Srbije, jer stav našeg Ministarstva omladine i sporta je da naši igrači u inostranstvu mogu da igraju sa igračima iz takozvane države Kosova.